Akciji dobrovoljnog darivanja krvi odazvalo se 550 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji se kažu nisu dvoumili da na ovaj način pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Radim u policijskoj stanici za bezbjednost saobraćaja Banja Luka i motiv darivanja krvi prva stvar humanost i želim da pomognem drugima. Ovo je 11. put da dajem krv. Prvenstveno dajem iz humanih razloga, ovo mi je 15. put da dajem krv na transfuziji. Kao što znate, u ljetnim mjesecima bude mnogo potrebe upravo i za intervencijama. Mnogo više je, nažalost, i saobraćajnih udesa gdje imamo i povrijeđenih ljudi kojima je potrebna pomoć i u krvi. Na ovaj način Ministarstvo unutrašnjih poslova i svi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova se uvijek odazivaju na poziv za pomoć da bi mogli da obezbijedimo dovoljne rezerve krvi svima onima kojima to potrebno i da spasimo njihove živote. Iz Zavoda za transfuzijsku medicinu kažu da u ljetnom i periodu godišnjih odmora sve transfuzije u svijetu pa i u Srpskoj imaju problem da obezbijede adekvatne rezerve krvi pa im ovakve akcije mnogo znače. Tradicionalno u ovom periodu pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova prvi reaguju, prvi se odazovu na naše pozive, tako da u naredna tri dana imat ćemo akcije u svim našim transfuzijama, znači širom Republike Srpske. Nadamo se velikom odzivu. Prijavljeno je jako puno ljudi, tako da koristim priliku da se zahvalim svim davaocima koji su uzeli učešće u akciji. Trenutno zalihe jesu smanjene, ali zato evo preduzimamo odgovarajuće aktivnosti, organizujemo i vanredne akcije, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su se odazvali zaista u impozantnom broju, tako da se nadamo do kraja nedelje da će situacija biti mnogo bolja. Iz zavoda napominju da se akcije odazvao veliki broj pripadnika MUP-a te pozivaju građane koji su u mogućnosti da dođu i daruju krv jer su potrebe za ovom dragocjenom tečnostu povećane zbog godišnjih odmora, ali većeg broja saobraćajnih nezgoda i drugih povreda.